U Novom Sadu danas umereno do potpuno oblačno vreme sa temperaturom u intervalu od 11 do 20 stepeni. Duva slab severozapadni vetar, a vazdušni pritisak je oko normale. Sutra slično vreme sa nešto dužim sunčanim intervalima. Očekivana jutarnja temperatura 9, maksimalna dnevna 21 stepen. Sutra će biti nešto prijatnije vreme u odnosu na danas, jer će duvati veoma slab vetar uglavnom severnog pravca. Vazdušni pritisak i dalje oko normale. S obzirom na kišu koja je pala tokom vikenda, vremenski uslovi povodni su za početak setve lucerke, a setvu prema savjetima stručnjaka Instituta za ratarstvo i povrtarstvo treba privesti kraju najkasnije do 25. septembra. Naša glavna krvna biljka lucerka ima najmanje problema kada su u pitanju ove temperature i dugotrajna suša, zahvaljujući svom moćnom dubokom korenovom sistemu. Naši proizvođači ove godine će imati od 4 do 6 otkosa u zavisnosti od intenziteta posjede. U narednim danima promenljivo vreme, sutra sunčano i stabilno. U četvrtak i petak nas očekuju padavine i značajan pad temperature vazduha. Prestanak padavina u petak uveče, tako da nas u dane vikenda očekuje suvo, sunčano i toplije vreme. Najhladniji dani u narednih 5 dana biće četvrtak i petak, kada živa u termometru neće preći 18. podeok, a najtopliji dan u narednih 5 dana biće nedelja, kada meteorolozi prognoziraju maksimalnih 27 stepeni. Očekuje se relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih. Izvesan oprez savjetuje se asmatičarima i srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije u formi glavobolje, bolova u kostima i promenljivog raspoloženja mogu se javiti u blažem obliku. Savjetuje se i dalje adekvatno odevanje i umerena fizička aktivnost.